Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje Globala. Ulazimo u posljednju sedmicu predsjedničke kampanje u Sjedinjenim državama. Prvi dio emisije posvećujemo ovoj temi. Govorit ćemo i o situaciji u Bjelorusiji i o novoj skupštinskoj većini i novoj vladi u Srbiji. Budite uz nas. Predsjednička utrka u Sjedinjenim državama se zaoštrava. Dva kandidata su prošle sedmice debitirali licem u lice, nakon čega su nesmanjenim intenzitetom nastavili predizbornu kampanju. O posljednjoj debati i mogućem ishodu američkih predsjedničkih izbora iz Vašingtona izvještava novinarka Glasa Amerike Azra Dolberi. 7 je dana do predsjedničkih izbora, a predsjednik Donald Trump i njegov demokratski rival Joe Biden su prošle sedmice iznijeli svoje završne argumente na posljednjoj predsjedničkoj debati. Raspravljalo se o brojnim pitanjima, a dominirala je centralna tema ovogodišnje predizborne kampanje – odgovor na pandemiju koronavirusa. Donald Trump i Joe Biden debatirali su u Nashvilleu, Savezna država Tennessee. Posljednja predsjednička debata imala je mnogo uljudniji ton od prethodne, jer su mikrofoni kandidata bili uključeni samo kada imaju riječ, što je i gledaocima pomoglo da čuju njihove različite stavove. Raspravljalo se o klimatskim promjenama, sistemskom rasizmu, ekonomskom oporavku i zdravstvenoj zaštiti. Prva tema, ona koju mnogi smatraju možda i odlučujućom za ovogodišnje predsjedničke izbore, pandemija koronavirusa. To je svjetska pandemija, dešava se svuda u svijetu. Vidite sada porasti u Europi i na mnogim drugim mjestima. Dok Sjedinjene države ovih dana bilježe rekordne brojeve novozaraženih dnevno, predsjednik Trump kaže da bi vakcina uskoro mogla biti spremna. Biden pak smatra da je sada prekasno za više od 220.000 Amerikanaca koji su umrli od posljedica virusa. Bilo ko je odgovoran za toliki broj umrlih ne bi trebao ostati predsjednik Sjedinjenih država. Pitanje imigracije još je jedno po kojem su stavovi dva kandidata dijametralno suprotni. Predsjednik Trump je hvalio napore administracije u gradnji pograničnog zida. Imamo 400 milja novog zida, vidjeli ste brojeve. Dopuštamo ljudima da uđu, ali to moraju raditi legalno. Upitan zbog čega bi mu narod trebao vjerovati kada je u pitanju imigracijska reforma, s obzirom da Obamina administracija to nije učinila, bivši potpredsjednik je priznao grešku iz prošlosti. Kandidati su jedan drugog međusobno optuživali za korupciju. Trump je aludirao na biznis Bidenovog sina Huntera u Rusiji i Ukrajini. E-mailovi, užasni e-mailovi o novcu koji ste zgrtali ti i tvoja porodica i Joe, bio si potpredsjednik u vrijeme kada su se dešavale neke od tih stvari. Biden je poricao optužbe. Nikada u životu nisam uzeo ni penija od bilo kojeg stranog izvora, a saznali smo da je ovaj predsjednik platio Kini 50 puta više poreza, da ima tajni bankovni račun u Kini, da posluje u Kini. Predsjednik Trump je odgovorio da kineski račun nije tajna, kao ni činjenica da je poslovao širom svijeta. Poricao je izvještaje medija da je u proteklim godinama platio malo ili nimalo poreza u Sjedinjenim državama. Debata se odvija u vrijeme dok američki bezbjednosni zvaničnici upozoravaju na pokušaje stranog miješanja u izbore. Trump je izjavio da se uspješno suprotstavio stranim rivalima. Jer niko nije bio oštriji od mene prema Rusiji, od sankcija do svega drugog što sam uradio sa NATO savezom. Natjerao sam NATO članice da ulože dodatnih 130 milijardi, ukupno 420 milijardi dolara godišnje, za zaštitu od Rusije. Analitičar Jeremy Mayer smatra da su oba kandidata imala dobar nastup, a da je Biden imao dobar trenutak u završnici. Pitanje koje su mu postavili pred kraj je bilo, ukoliko pobjedite, šta bi vaša poruka bila onima koji nisu glasali za vas? Odgovorio je porukom ujedinjenja, koja je bila protiv svake podijeljenosti i toksičnosti koje vidimo u našoj politici. Oba kandidata će posljednju predizbornu sedmicu iskoristiti za skupove u ključnim državama. Dok predsjednik Trump organizira skupove na tradicionalni način, kampanja Joe Bidena organizira skupove prilagođene mjerama distanciranja, koje pristalice prate iz svojih automobila. Jasnog pobjednika još uvijek nema i nije izvjesno da li će debate i predizborni skupovi utjecati na mišljenje neodlučnih glasača, naročito stoga što je prijevremeno glasanje na biralištima i putem pošte već u toku u mnogim saveznim državama, a do sada je glasalo više od 60 miliona Amerikanaca. Prema rezultatima mnogih anketa prednost za sada ima demokratski kandidat Joe Biden, no utrka je i dalje veoma tjesna u stranački neopredjeljenim državama koje bi mogle odlučiti ishod izbora. Do tada Amerikanci, a i cijeli svijet, s nestrpljenjem očekuju da saznaju ko će biti sljedeći predsjednik Sjedinjenih država. Za magazin Global iz Washingtona, Azra Dolberi, Glas Amerike. Predsjednička kampanja u Sjedinjenim državama ulazi u svoju završnicu. Sve prati novinar Erol Avdović koji se javlja iz Njujorka. Dobrodošli u Global.
Bolje vas našao. Dobar dan iz Njujorka. Predsjednički kandidati na posljednjoj debati nisu upadali u riječ jedan drugome. Djelovali su suzdržanije i govorili su mirnijim tonom čak i kada su htjeli replicirati. Da li je ovakvo ponašanje kandidata bilo očekivano ili je to zasluga pravila o isključenju mikrofona? Ko zna, reklo bi se da su se kandidati uozbiljili, posebno predsjednik Trump, kada je vidio da su njegova oktobarska, takozvana oktobarska iznenađenja, to je tradicionalno u Americi da u oktobru neki predsjednički kandidat protiv drugog kandidata ima neko iznenađenje, kad je vidio da to ne donosi puno rezultata, uozbiljio je on ton prije svega. Biden je ostao onakav kakav jeste, angažiran oko tema, i svojevremeno je Trump bio puno oštriji prema onome što je zamjerao. Htio je u prvi plan debate staviti Bidenovog sina Huntera, ali ovaj put mu čini se to nije pošlo za rukom. Pandemija je očekivano zasjenila ostale teme. Trump i Biden su sučelili argumente o pristupu borbi protiv COVID-19. Koliko je u stvari uspješna borba aktuelne administracije protiv pandemije i da li kandidati imaju plan rješenja krize koja će neminovno trajati još neko vrijeme? To je najvažnije pitanje, najteže pitanje za Ameriku, jer mi znamo da bez obzira ko pobjedi, suočimo se sa istim problemima, tekućim problemima. Amerika je u ovom danu, kad se ja javljam vama, zabilježila rekordni preko 80.000 novo zaraženi. Reklo bi se da imaju plan i jedan i drugi sada, i Trump je, bez obzira na svoju retoriku, mora poštovati ono što stručnjaci, eksperti, dakle nauka, navode i projeciraju kao izlaz mogući iz krize. Međutim, kao što ankete pokazuju, kao što osjećamo na kraju krajeva, malo ko vjeruje Trumpu i kad je u pitanju vakcina i kad je u pitanju izlaz iz ove krize, dok veći broj glasača, čini se, vjeruje Bidenu, prije svega jer je maska, počnimo i završimo s tim, bila političko sredstvo borbe. Biden je cijelo vrijeme insistirao, a jedno vrijeme je Trump govorio da je nošenje maske sasvim voluntarni izbor, što je prilično šarlatanstvo, složit ćete se. Finiš kampanje Trump i Biden koriste kako bi posjetili nekoliko ključnih saveznih država. Da li će glasovi iz takozvanih neodlučnih država biti presudni za ishod ovih izbora? Naravno, ima ih 10, međutim, kao što novinari ovdje često vole pominjati, to je tradicionalno 3 puta reći Florida, Florida, Florida. Ovaj put su Wisconsin, Michigan, Pennsylvania. Pennsylvania puta 3, reklo bi se, jer to posebno važi za Trumpa, koji je sa minimalnim, manje od 1 poena prošli put dobio Pennsylvaniju. To je važna država koja nosi veliki broj elektorata. A ovaj put Biden prilično solidno vodi ispred njega cijelo vrijeme. Dakle, on je ukotvljen na toj svojoj vodećoj poziciji. Međutim, malo ko vjeruje anketama više, jer znamo šta se dogodilo 2016. godine. Više se vjeruje na neki način ko je skupio više novaca, ko će imati bolju završnicu. Oba dvoje kandidata na sasvim suprotan način, reklo bi se, koriste zadnje trenutke da upravo u tim državama, u posebnim okruzima tih država, vode svoju završnu kampanju. To su 3 države koje treba posmatrati. Do sada je više od 60 miliona Amerikanaca glasalo, među njima i aktuelni američki predsjednik. Većina istraživanja javnog mnijenja pokazuje da je Biden u prednosti nad Trumpom. Koliko se može vjerovati izbornim prognozama? Upravo sam rekao da niko više sa sigurnošću, najozbiljniji analitičari, ne stavljaju u prvi plan te ankete i svi imaju dozu rezerve. 2 su različite kampanje koje se vode. Predsjednik Trump, njegovi članovi njegovog izbornog štaba i svi oni ljudi koji rade na terenu više kucaju na vrata, dok Bidenova kampanja se prije svega vodi TV reklamama, TV pojavama na TV-u, dakle jednoj poruci koja je već unaprijed konsolidovana. Biden je postao rekorder u broju plaćenih TV oglasa. Njegova kampanja potrošila je preko $600 miliona za to, ali još uvijek ja sam među onima koji imaju rezerve. Ne može se vjerovati da će samo novac i ovaj put kao i prošli put donijeti zadnje, odnosno prave rezultate. Šta očekivati nakon 3. novembra? Koliko je realno da neko od kandidata odmah proglasi pobjedu? Vrlo malo realno,
jer već znamo da bi se to moglo pretvoriti prvo u sudsku, a možda čak i u kongresnu agoniju. Međutim, ukoliko se dogodi, imamo pomalo apsurdnu situaciju da je minimalna razlika između kandidata, ali da se na kraju može dogoditi da to bude, kako se ovdje naziva, odronom ili landslide-om za jednog ili drugog kandidata, da se dakle postigne apsolutna većina i tek bi onda mogao jedan od kandidata proglasiti pobjedu. Uglavnom, oba dvoje kandidata, Biden posebno, on je angažirao svoje advokatske timove već unaprijed i njemu je savjetovano da ni po koju cijenu odmah ne prizna eventualni izborni poraz u elektoratima zbog toga što će se brojevi glasova, evo recimo pomenute Pensilvanije pa i nadalje, brojati vjerovatno nekoliko dana. Treći novembar jeste dan D, međutim, možda neće biti finalni dan za finalne rezultate ovih izbora. Mi ćemo svakako pratiti izborni dan i sve što se bude dešavalo idućeg utorka. Kolega Avdoviću, hvala mnogo što ste govorili za Global. Hvala vama. Pandemija koronavirusa paralizovala je život u većini evropskih država, ali u jednoj, Bjelorusiji, itekako je živo. Hiljade ljudi po ko zna koji put izašlo je na ulice tražeći ostavku dugogodišnjeg predsjednika Aleksandra Lukašenka. Opozicija prijeti nacionalnim štrajkom ukoliko im se ne ispune zahtjeve. U međuvremenu dvomjesečnu borbu opozicije prepoznao je Zapad, koji im je jasnije nego ikada dao podršku. Centar Minska više od dva mjeseca mjesto je okupljanja demonstranata koji protestuju protiv reizbora Aleksandra Lukašenka. Saobraćaj u užem centru glavnog grada Bjelorusije često zna biti blokiran, dok hiljade ljudi uzvikujući parole protiv vlasti i dalje ne posustaju u namjeri da se izvrši demokratska tranzicija u zemlji. Njima su se i na jednom od skupova pridružili penzioneri. Snage sigurnosti su i protiv njih primijenili silu i bacili suzavac. Ne bojimo se šok bombi ni suzavca. Štite nas maske i naočare. Živjela Bjelorusija. Lukašenko je ovu zemlju pretvorio u kraljevstvo laži. On nam sada nije niko i svi to znaju. Jedino izgleda da to ne zna Putin. Mi smo ovdje kako bismo dali podršku mladima. Na pozive da podnese ostavku Lukašenko se oglušuje. Na svaki način pokušava da diskredituje demonstracije, što pokazuje i procjena Ministarstva unutrašnjih poslova, da protesti opozicije prerastaju u terorističku prijetnju. S druge strane, gotovo svaki skup završi masovnim hapšenjem demonstranata. Postupanje policije prema demonstrantima oštro osuđuje Evropska unija, koja preispituje svoje odnose sa zvaničnim Minskom. Više od 14.000 Bjelorusa je pritvoreno. Pokrenuto je više od 350 slučajeva krivičnih djela. Sve zbog jednog čovjeka, Aleksandra Lukašenka, koji svoje interese stavlja ispred budućnosti bjeloruskog naroda i neovisnosti Bjelorusije. Evropska unija ne priznaje rezultate predsjedničkih izbora 9. avgusta i poziva na nove izbore, dok se istovremeno razmatra uvođenje dodatnih sankcija. Razlog za to je povećano nasilje nad demonstrantima. Vijeće je dalo zeleno svjetlo za pripremu novog paketa sankcija kojima će biti obuhvaćen Aleksandar Lukašenko. Lukašenka trenutno načelno podržavaju samo u Moskvi. Redovno održava sastanke sa ruskim funkcionerima, objašnjavajući im svoje viđenje situacije u zemlji. Prosvjedi i demonstracije postavljaju mnoga pitanja vlastima. Mislim da je prijedlog Aleksandra Lukašenka za pokretanje ustavne reforme jedan od odgovora na ove prosvjede. Na strani opozicije sve je više relevantnih međunarodnih institucija. Čuvena godišnja nagrada Saharov koju dodjeljuje Europski parlament dodijeljena je demokratskoj opoziciji u Bjelorusiji koju zastupa koordinaciono vijeće. Vlada i predsjednik izgubili su izbore i sada je vrijeme da čuju glas naroda. I što je najvažnije, želim čestitati predstavnicima demokratske oporbe u Bjelorusiji na njihovoj hrabrosti, upornosti i odlučnosti. Odupreli su se i još uvijek odupiru puno snažnijem protivniku. Ostanite snažni i ne odustajte u svojoj borbi. Znajte da smo uz vas. Koordinaciono vijeće predstavlja inicijativu žena i istaknutih političara i predstavnika civilnog društva. Hrabre žene Svetlana Aleksijević, Marija Kolesnikova, Olga Kovalkova, Veronika Cepkalo i Svetlana Tihanovska simbol su otpora Lukašenku i ličnosti koje se zalažu za ljudska prava i slobodu izražavanja.
Drago mi je što smo dobili ovu nagradu. To nije moja lična nagrada, to je nagrada za bjeloruski narod. Tihanovska je zbog uloge u pokretu protiv vladavine dugogodišnjeg predsjednika dobila nagradu za slobodu danskih dnevnih novina Politiken. Dodatni je to vjetar u leđa opoziciji da nastavi sa pritiskom na Lukašenka, koji još ne pokazuje znakove popuštanja, zbog čega ne postoje ni male naznake da će politička kriza, najdublja posljednjih decenija, biti riješena. Situacija u Bjelorusiji je i dalje napeta. Ima li naznaka rješenja političke krize, pitamo Dragana Štavljanina, urednika u Balkanskom servisu Radija Slobodna Evropa. Borbu bjeloruske opozicije prepoznao je Evropski parlament, dodijelivši im nagradu Saharov. Ovo je još jedan vid podrške Unije koja je jasno stala na stranu opozicije. Podrška Unije, međutim, staje na porukama solidarnosti. Zbog čega se Unija ne želi dublje miješati u ovaj problem? Pa Evropska unija i ne želi, ne može da se dublje meša. Ja bih samo podsjetio na nekoliko stvari. Najprije da Evropska unija sama po sebi je veoma komplikovana jedna struktura i naročito te spoljnopolitičke odluke se vrlo teško i sporo donose. Čak i recimo odluka o stavljanju nekih 39-40 beloruskih zvaničnika na listu za sankcije je trajala nekih mjesec i pol dana. Načelno je postala saglasnost, ali postala razlika oko detalja. Jer su tu i različiti pogledi na situaciju konkretno u Bjelorusiji, različiti interesi. Poljska je bila nešto opreznija, Njemačka je bila odlučnija za sankcije. Također treba podsjetiti da Evropska unija, čak i SAD, u vrijeme krize u Gruziji 2008. godine kada je Rusija intervenisala, potom i kada je Rusija anektirala Krim, bile su žestoke verbalne osude, u Rusiji su uvedene čak i sankcije zbog Krima, ali na tome je ostalo, dakle, nije bilo ni govora o nekoj vojnoj intervenciji ili čak slanju vojne pomoći. Dakle, naprosto nisu spremni ni Evropska unija ni SAD da uđu u rat sa Rusijom, ili bilo zbog Gruzije, Ukrajine ili Belorusije. Koji je naredni korak opozicije koja mirno protestuje više od dva mjeseca? Može li se i na koji način izvršiti dodatni pritisak na vlasti da se pokrenu nužni pregovori kako bi se riješila politička kriza? Pa upravo beloruska opozicija je za danas pozvala, znači od danas, u nacionalni štrajk, dakle da građani blokiraju puteve, da napuštaju radna mjesta, da prestanu da koriste vladine servise i tako dalje, da povlače novac iz banaka. To je dakle jedna, uslovno rečeno, druga faza nakon prve faze protesta koji su imali funkciju s jedne strane da pokažu vlasti da se opozicija ne boji, s druge strane da uveri građane da bez obzira na represiju režima također nemaju razliku da se boje i da pošli istovremeno poruku ne samo neopredeljenim i neodlučnim građanima, nego čak i onima koji podržavaju vlasti da je došao trenutak promjene. Naravno, mi smo vidjeli svih ovih dana i nedjeljom uglavnom oko 100.000 ljudi na ulicama Minska, više od 100.000 ljudi, to je jedna velika masa. Međutim, u gradu koji ima 2 miliona, to je pokazao recimo primjer Srbije, 90. godina je u nekoliko navrata izlazilo 100.000 ljudi na proteste protiv Miloševića, međutim to nije bilo dovoljno da se on sruši. Kada je 2000. godine 5. oktobra izašao na ulicu najmanje 500.000 ljudi, to onda značilo da je on izgubio podršku ne samo u narodu, nego to je bila istovremeno i poruka bezbednosnim strukturama koje podržavaju autoritarne lidere, da je se klatno pomjerilo na drugu stranu i onda u tim situacijama, pošto imaju informacije, oni prelaze na drugu stranu. To su radili u Srbiji. U Belorusiji to se još nije desilo. Dakle, kada bi bilo u Belorusiji 300, 400, 500 hiljada ljudi na ulicama, onda bi to vjerojatno bio znak da Lukašenko nema većinsku podršku. Vlasti pokušavaju prikazati situaciju na ulicama kao sigurnosnu prijetnju. Ima li uporišta takvim tvrdnjama jer su masovni protesti prepoznatljivi i po velikom učešću žena? Pa ukratko, nema osnova jer su jučer protestovali i penzioneri, protestovali su i studenti, dakle to su građani koji žele slobodu i naprosto, naravno, režim uvijek traži način i povod da onu drugu stranu na neki način prikaže u najružnijem svetlu. Režim, čini se, još nije poljuljan. Je li to zasluga Moskve koja i dalje daje nesebičnu podršku Aleksandru Lukašenku? Pa da, dobrim delom je to i zbog Moskve. Pomenuo sam da Lukašenko još uživa podršku delova struktura. On, s druge strane, pokušava da se prikaže Moskvi kao jedini zaštitnik njenih interesa.
Treba imati u vidu dakle dve stvari. Prva je da zapravo Rusija, kao što sam rekao, Belorusija je za nju posljednji, da kažem, saveznik u tom delu, nakon raspada Sovjetskog saveza, u tom delu Evrope, u tom okruženju. Mnogo je razloga da nemamo vremena da ulazimo u detalje. Tu je i taj čuveni Suvalki prolaz, odnosno procep koji povezuje jedino dakle preko Belorusije se može stići do Kaliningrada, istovremeno to je procep ili prolaz između Poljske i Litvanije, vrlo važan geostrateški moment je u igri. Moskva nikako ne bi sebi smela i ne bi htjela da dozvoli da Belorusija na neki način se nađe u zapadnoj orbiti, ali to se nije desilo čak ni sa Ukrajinom, gdje su ta prozapadna raspoloženja i osjećanja mnogo izraženija. Beloruska opozicija inače vrlo se čuva da iskaže otvoreno svoje geostrateške pozicije, odnosno orijentaciju. Ona ističe da je isključivo se bori za slobodu, za demokratske izbore, nešto slično kao i u Jermeniji, da je Nikol Pašinjan postao premijer. On je se također zalagao za demokratiju, ali ostao, da kažem, u ruskoj orbiti. Dakle, itekako je važno za Rusiju da sačuva svoj uticaj u Belorusiji. Sad, naravno, kada je reč o Lukašenko je po mnogo čemu blizak Putinu, pre svega po načinu vladanja, ali mi vrlo dobro znamo da je tu bilo raznih trzavica. Lukašenko je optužio Putina da želi da neki način podredi potpuno Belorusiju zbog ove unije koja je stvorena. On je također odbio da prizna nezavisnost Krima, odbio je da prizna Južnu Osetiju i Abhaziju i Rusija gleda na njega sa podozrenjem, ali s druge strane želi da ima uticaj. Dakle, Rusija bi bila vjerojatno spremna da prihvati njegov odlazak sa vlasti, ali da ima uticaj na to ko će doći nakon njega na vlast, kao u slučaju Jermenije. Lukašenko u međuvremenu optužuje zapadne zemlje za miješanje u unutrašnje poslove Belorusije i pokušaj poticanja na nasilnu pobunu protiv njega. Kolega, hvala na ovim informacijama. Molim. Skupština Srbije konačno je izabrala rukovodstvo. Na čelu najvišeg zakonodavnog tijela našao se Ivica Dačić, dosadašnji šef diplomatije. Ovim se zaokružio proces formiranja parlamenta i stvoreni su uslovi za izbor nove vlade. Mandat za sastav vlade ponovo je povjeren Ani Brnabić. Kako će izgledati rad Skupštine u kojoj praktično nema parlamentarne opozicije i koje su promjene u vladi koje će, bar na početku rada, glavni zadatak biti zaštita zdravlja stanovništva u vrijeme korona krize? Tek nekoliko opozicionih poslanika u parlamentu koji dolaze iz poslaničke grupe Ujedinjena dolina SDA Sandžaka i nekoliko samostalnih opozicionih poslanika najslabija su opozicija koju je srpski parlament imao do sada. To se dogodilo jer je najveći broj opozicionih stranaka bojkotovao izbore, a one koje su učestvovale nisu prešle cenzus od 3%. Nemojte očekivati da vlast pravi opoziciju. Tu paradoksalnost koju imate u očekivanjima jednog dela opozicije, pa apsolutno je pogrešno želeti. Dakle, vlast može dobrom voljom da eventualno radi na stvaranju uslova da opozicija potpuno ne propadne, odnosno nestane. Druga škola političkog mišljenja u Srbiji pak kaže da je Aleksandar Vučić i pravio opoziciju po svojoj meri i urušavao onu koja je mogla da ga ugrozi. Bilo kako bilo, parlamentom s tek nekoliko opozicionih glasova rukovodiće Ivica Dačić, predsjednik Socijalističke partije Srbije i doskorašnji ministar spoljnih poslova, dok neki smatraju da ga je Vučić sklonio s tog ministarskog mesta jer je time hteo da pokaže otklon od ruskog uticaja za koji se veruje da mu je Dačić naklonjen, sam predsjednik Skupštine Srbije kaže da je to najviša državna dužnost koju je do sada obavljao i da je više nego zadovoljan pozicijom koja je druga po snazi odmah posle predsjednika države. Predsjednik Vučić, ja imam oko toga jedan veoma relaksiran odnos. Znači, za nas je bilo glavno i centralno pitanje kako ćemo razrešiti, koju ćemo odluku doneti oko ovog strateškog pitanja, a to je da li ću ja biti na čelu parlamenta ili ću obavljati neko drugo mesto, jer to je sada strateška odluka. Govoreći o ciljevima nove vlade, Vučić je rekao da ih je šest. Osnovni je očuvanje zdravlja građana tokom COVID pandemije i jačanje zdravstvenog sistema, drugi je interesi Srbije na Kosovu, treći borba države protiv mafije, četvrti očuvanje samostalnog odlučivanja Srbije i neutralnost, peti ubrzanje reformi, posebno u oblasti vladavine prava i šesti ekonomski napredak zemlje. On kaže da je u prethodnih nekoliko godina Srbija izašla iz višedecenijskog modela, da je u svemu na poslednjem mestu i da nova vlada mora da održi trend napretka. A danas se takmičimo da budemo prvi i u ekonomiji,
u stope rasta. Mi smo danas 18. od 35 zemalja što se tiče zdravstva i zdravstvene zaštite. A nismo bili ni 35. od 35. jer nismo bili na listi. Mi smo bili ti 36. 2011. i 2012. Samo da to ljudi imaju u vidu. A mi smo danas čak ispred 14 zemalja Evropske unije. Jedna od onih koja je zadržala mesto i u novoj vladi je ministarka Zorana Mihajlović. Ona je vodila sektor građevinarstva za koji se ocenjuje da je postigao rezultate među najboljima, a u buduće biće na čelu resora energetike. Kao ono što ostaje novom ministru i verujem i nadam se da će da bude još bolje nego što sam ja radila svoj deo posla, jeste da smo mi u izdavanju građevinskih dozvola danas 9. u svetu, bili smo 184. u svetu 2014. godine, da smo napravili 350 km autoputeva. Govoreći o borbi protiv mafije, za koju kaže da se iz nekih okolnih zemalja prebacuje u Srbiju, premijerka Brnabić navodi da mafija ugrožava i predsjednika Srbije Vučića stalnim medijskim pričama o kriminalnim vezama njegove porodice. To smo u Srbiji videli nekada. Zato što onda sutra, ako mu se nešto desi, njemu ili njegove porodici, a ja sam rekla, zadatak vlade je da se bori protiv mafije, i također da sačuva predsjednika Republike. Ako mu se nešto desi, da to bude potpuno normalno, zato što je deo toga kriminalnog miljeja. To je dobro planirano, dobro osmišljeno i zahvaljujući ogromnom novcu koji oni imaju, isto tako dobro realizovano. Ono što je za neke bilo neočekivano je to da je buduća vlada oročena na svega godinu i po dana. Odlučeno je naime da vanredni parlamentarni izbori budu održani 2022. godine zajedno s predsjedničkim. Zašto je Srpska napredna stranka, odnosno Aleksandar Vučić, odlučio da to tako bude? Jedni kažu zbog toga što je vladati bez opozicije u parlamentu na granici legitimnosti i što to u svakom trenutku može proizvoditi političke krize. Drugi pak kažu da će Vučić u takvoj kampanji moći ponovo da bude dominantno prisutan i da time svoje partiji ponovo obezbedi najveći mogući broj glasova. A ministri koji će sutra biti izabrani imaju kratak rok od godinu i po dana da trče trku u kojoj će pokazati da li će na tim mestima ostati ili ne. Za Global iz Beograda, Biljana Pekušić. Bilo je ovo sve što smo vam pripremili za ovaj Global. A idućeg utorka u 20 sati vašoj pažnji preporučujemo specijalno izdanje Globala posvećeno američkim predsjedničkim izborima. Do tada, lijep pozdrav poštovani gledalci.